u toku ste, da se sad ne ponavljam i po pitanju novog stadiona i po pitanju zatvorenog bazena. Znači, pojačat ćemo postojeću infrastrukturu kada je u pitanju sport, da bi nam se deca što više bavila sportom. Takođe, stalno provlačim negde da je ovaj grad iznedrio mnogo dobrih sportista. Danas imam tu čast ja, a i vi, da evo malo popričamo i ugostimo, pa siguran sam, najboljeg sportistu koji je ovaj grad ikad dao. I baš mi je drago da ovaj grad nastavlja da ulaže u sport i da na neki način se to povećava i nadam se da će se to vidjeti kroz nekoliko godina, što kroz fudbal, rukomet, nadam se i odbojku, jer ipak odbojka je ono što najviše volim. Tako da se nadam da ćemo nekim narednim prilikama, nekom narednom prilikom imati prilike da zateknem nešto više u odnosu na ovo što je danas.